Kipar ne menja stav o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije, principi suvereniteta i teritorijalnog integriteta za nas su neotuđivi neupitni, rekao je na kraju dvodnevne posete Srbiji kiparski ministar odbrane Haralambos Petridis. On je u intervju za RTS rekao da je kiparski stav oko Kosova i Metohije jasan. Mi naravno podržavamo integritet i uvijek se pridržavamo pravila i propisa članice Evropske unije, a to su međunarodno pravo i ANKLOS, pomorsko pravo. Podržavamo Srbiju kada je reč o Kosovo i Metohiji, rekao je Petridis. On je napomenuo i da Srbija podržava kiparsko pitanje. Turska sada traži rešenje sa postojanjem dve države, što je potpuno drugačije u odnosu na rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacije protivno pravilima i propisima Evropske unije i međunarodnom pomorskom pravu, izjavio je Petridis. Polako se gubi smisao postojanja organizacije kakva je OEBS, ocenio je danas šef srpske diplomatije Ivica Dačić, koji u poljskom gradu Lođu učestvuje na 29. ministarskom savetu OEBS-a. Dačić je postavio pitanje svrhe postojanja ovakvih međunarodnih foruma kada na njemu ne učestvuju svi predstavnici, aludirajući na to da je Poljska zabranila dolazak ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova. OEBS nije isti bez svih država, od Vankuvera do Vladivostoka. Mislim da polako prelazimo u granicu svrhe postojanja jedne ovakve organizacije, gdje niko nikoga ne sluša, gdje nijedna odluka nije obavezujuća, gdje na kraju krajeva nikakve odluke ne mogu da budu donete, jer je za to potreban konsenzus, istakao je Dačić. Šef diplomatije Srbije je kazao da je spreman da aplaudira kada se na samitu bude govorilo da su Krim i Donjeck deo Ukrajine, ali da nije siguran da će dobiti isti aplauz kada bude rekao da je Kosovo Srbija. To dovoljno govori o dvostrukim standardima, naglasio je Dačić. Kosovski premijer Albin Kurti imenovao je danas predsjednika Progresivne demokratske stranke Nenada Rašića za ministar za zajednice i povratak u kosovskoj vladi. Rašić je imenovan na poziciju ministra nakon što je Goran Rakić iz redova Srpske liste podneo ostavku na tu poziciju posle odluke o izlasku predsjednika Srba iz kosovskih institucija. Rašić je rekao da očekuje da na novoj funkciji ima punu podršku Albina Kurtija, te da je njegov zadatak da bude bolji od svog prethodnika Gorana Rakića, što, kako je rekao, neće biti teško. On je za medija centar iz Šaglovice rekao da će predsjednica Evropskog pokreta Srba za Kosovo, Rada Trajković, biti postavljena za njegovu savjetnicu u ministarstvu. Srpska lista saopštila je danas da je odluka Albina Kurtija da imenuje Nenada Rašića za ministar za zajednice i povratak u vladi u Prištini protiv ustavna bez saglasnosti srpskih poslanika i da je to najbolji primjer autokratskog i antisrpskog djelovanja kosovskog premijera Kurtija. Nakon kontinuiranog kršenja briselskog sporazuma, Kurti je još jednom pokazao da ne poštuje čak ni pravne akte Prištine kada su oni u interesu srpskog naroda, navodi se u saopštenju. Ističu da je protivustavno imenovanje Nenada Rašića plod želje Kurtija da u sebi ima lojalne Srbe kojima će lični interes biti ispred nacionalnog, a koji nemaju nikakvu podršku srpskog naroda na Kosovu. Poslanici Srpske liste dodaju da će povodom ovoga podneti žalbu Ustavnom sudu u Prištini, koji će morati da potvrdi da se radi o kršenju Ustava i kršenju prava srpskog naroda. Evropska unija će na decembarskom ministarskom sastanku izraziti duboku zabrinutost zbog nazadovanja Srbije po pitanju usklađivanja sa evropskom spoljnom politikom, preneo je danas Radio Slobodna Evropa. Savet duboko žali zbog nazadovanja Srbije u skladu sa zajedničkom spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije, posebno neusklađivanje sa sankcijama Evropske unije protiv Rusije i Belorusije, kao i njeno spoljno-političko djelovanje suprotno zajedničkom pristupu Evropske unije. Stoji u nacrtu zaključka koji će biti usvojen na sastanku Saveta opštih poslova. Savet će, navodi se, uzeti u obzir podršku Srbije rezolucijama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija usvojenim kao odgovor na ruski rat protiv Ukrajine, kao i druge relevantne korake. Kosovski premijer Albin Kurti izjavio da Srbija želi zajednicu srpskih opština koja bi bila država Srbije unutar Kosova. Kurti u intervju za N1 rekao da zbog gorkog iskustva iz Bosne i Hercegovine neće dopustiti formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu jer ne želi, kako je naglasio, da Srbija kopira model Republike Srpske. Kurti je na pitanje o mogućnosti vojne intervencije Srbije na Kosovu i Metohiji izjavio da se ne boji i dodao da bi u tom slučaju otpor Prištine bio uspešan, te da računa na podršku kolektivnog zapada. Također je istakao da bi mnogi srpski generali i zvaničici voljeli da Kosovo napadnu, ali da ne smeju. Povodom dosadašnjih neuspešnih pregovora između Beograda i Prištine, Kurti ocenio da bi trebalo dati šansu dijalogu, iako istakao je, konačni dogovor dve strane neće biti lak.
dvorištu kliničkog univerzitetskog centra Kosova u Prištini ispred ginekološke klinike sinoć je ubijena 35-godišnja trudnica u 9. mjesecu trudnoće, prenose mediji u regionu. Prema posljednjim informacijama, glavni osumnjičeni za ubistvo je suprug ubijene žene koji se i dalje nalazi u bekstvu. Tužilac Iljaz Bećiri je rekao da se osumnjičeni tereti za još nekoliko slučajeva nasilja u porodici, a ubijena trudnica je imala nalog za zaštitu Osnovnog suda u Uroševcu koji je zabranio osumnjičenom da prilazi žrtvi. Povodom ovog slučaja za danas je najavljen protest u Prištini. Vreme je danas oblačno i mesimično sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Najniža temperatura od 2 do 5, a najviša od 3 do 6 stepeni.